Savjet za izgradnju grada Sabraća grada Pirota postoji u našoj lokalnoj samoupravi. Oni su pravili plan i mi želimo na ovoj sednici da nam se to prezentuje. Svjedoci smo da je saobraćaj u Pirotu veoma gust, čak je možda i ta koncentracija prevoznih sredstava mnogo veća nego za onog vremena kada je ovaj interkontinentalni put prolazio kroz Pirot, pa smo imali turske državljane i sve ostalo. Ono što je svima nama poznato, Pirot je uvek dao značaj toj saobraćajnoj kulturi, pa su i naša deca i u vrtićima i u osnovnoj školi na saobraćajnom poligonu sticala ta znanja koja su doprinela da smo mi imali veoma mali broj djece, što mislim da je samo jedno dete stradalo u saobraćaju u proteklih 30 godina.